Protokol o saradnji je nastavak aktivnosti koje imaju za cilj pokretanje narodne inicijative za uvođenje ekologije kao izbornog predmeta u osnovnim školama u Republici Srbiji. Za početak realizacije ovog cilja bilo je potrebno oformiti tročlani inicijativni odbor. Pored Udruženja građana Može bolje kao inicijatora, potpisnici protokola o saradnji su predsjednik Udruženja građana Gružanska turistička mreža Dragan Bataveljić i Vesna Hadžić, predsjednica Udruženja građana dr. Đorđe Hadžić, koje više od 6 godina informiše građane o značaju očuvanja životne sredine, posebno u gradu Kragujevcu i Šumadiji. Sigurno da će oni sa svojim pre svega iskustvom i autoritetom koji posjeduju doprinijeti da ova narodna inicijativa bude uspješno realizovana. Sljedeći korak nam je da pozovemo još, do sad su nam dali podršku grad Kragujevac, Fakultet za primijenjenu ekologiju Futura i Bara Zasavica i Sremske Mitrovice. Ono što je važno jeste da mi moramo da sačuvamo životnu sredinu, da vaspitavamo našu decu od malih nogu i po mom mišljenju to bi trebalo da se uvede još u predškolskim ustanovama, da se deca vaspitavaju, da u školama bude ekologija za sada kao izborni predmet, a nadam se da će kasnije to da bude i obavezni predmet. Plan predsjednika udruženja potpisnika je da u narednom periodu zatraže podršku i drugih institucija, pre svega prosvetnih ustanova. Potpisnici protokola se nadaju da će Narodna skupština usvojiti inicijativu da se ekologija uvede kao izborni predmet, što bi u velikoj meri doprinelo unapređenju životne sredine u Srbiji.